poštovani proizvođači. Tema današnjeg webinara je kako brzo do viših prinosa u ratarstvu. Kada pričamo o đubrenju samih ratarskih kultura, malo poljoprivrednih proizvođača polaže računa o samoj analizi zemljišta, odnosno o pravilnom đubrenju useva. Kada je reč o analizi zemljišta, potrebno je da obratimo pažnju na par parametara, odnosno treba da obratimo pažnju koliko je sadržaj fosfora u zemljištu, odnosno njegov optimum treba da bude između 20 i 25 mg, koliki je sadržaj samo kalijuma u zemljištu, odnosno treba da u optimum bude između 25 i 30 mg na 100 g zemljišta, odnosno treba da pratimo još jedan parametar, a to je pH, odnosno samu kiselost zemljišta, gdje optimum treba da bude između 6 i 7. Što se tiče samog pH zemljišta, bitno nam je da znamo kakvog je pH naše zemljište, upravo zbog razloga usvajanja samih hraniva i zemljišta. Kada je pH zemljišta ispod 6, to je kiselo zemljište i tu se slabo usvajaju neki od elemenata, odnosno nedostupni su sam fosfor, kalcijum, magnezijum i molibden. Kada se pomerimo na pH preko 7, vidimo da su u tom zemljištu, odnosno alkalnom zemljištu, slabo usvajaju gvožđe, mangan, bor, cink i bakar. Kod pH zemljišta između 6 i 7 pričamo o neutralnom zemljištu gdje su uglavnom dostupni svi elementi. Upravo 18 elemenata utiče na sam rast i razvoj biljke. Svaki od njih je podjednako važan za određeni proces u samoj biljci. Pored kiseonika, vodonika, ugljenika, tu su nam još i makroelementi, odnosno sekundarni makroelementi i mikroelementi. Sami ti elementi, neki učestvuju u procesu fotosinteze, neki utiču na sam rast i razvoj biljke, a neki utiču na aktivnost enzima i postiču reprodukciju. Zašto govorimo o svim tim elementima? To je upravo iz razloga što bez obzira koji element da mi dodamo u maksimumu, odnosno ako dodamo MPK formulacije u maksimumu, nama prinos curi, odnosno gubimo prinos na onom elementu koji je u minimumu. Kada pričamo o značaju nekih elemenata, svi znamo na šta utiču azot, fosfor i kalijum. Ali, na primjer, mangan utiče, odnosno neophodan je za stvaranje šećera i skroba, utiče na usvajanje azota, pomaže u sintezi hlorofila. Cink utiče na auksin, odnosno na samu sintezu proteina, utiče na sazrevanje i utiče na transport kalcijuma. Sumpor, element koji utiče na stvaranje aminokiselina i proteina, pomažući u stvaranju šećera. S druge strane imamo bakar koji je neophodan za razvoj semena, odnosno element koji učestvuje u sintezi nekoliko enzima, bor koji utiče na stvaranje polena, neophodan je za deobu ćelije i pomaže u translokaciji kalcijuma. Opet s druge strane, kada gledamo tako svi ovi elementi kada su u nedostatku, pojavljuje se kod biljaka neki simptomi, odnosno određeni simptomi koje možemo da prepoznamo na samim biljkama, pa možemo da utičemo na njih da ne dođe do toga i da popravimo samo stanje biljaka, odnosno da djelujemo preventivno na to. Tako, na primjer, simptomi nedostatka bakra izazivaju bledo-ružičastu boju između listnih nerava, listovi venu i otpadaju, klas pšenice se suši. Najčešće, znači, taj simptom se javlja kod pšenice. Kod nedostatka cinka, lišće je svjetlo, uzano, listni nervi su tamno-zelene boje, tamne mrlje na listovima i ivicama se javljaju, najčešći nedostatak koji se javlja kod samog kukuruza. Sam nedostatak mangana izaziva da je lišće bude svjetlo, žute boje sa nervima dosta izraženim, odnosno zelenijim, koji se najčešće javlja kod soje. I, na primjer, sam nedostatak sumpora, lišće je svjetlije boje, nema mrlja na samom lišću, nervatura je dosta izražena zelene boje, to je najčešće se javlja na samoj uljanoj repici. Upravo je to ono što možemo da vidimo iz sljedećih tabela, a to je da, na primjer, pšenica za prinos od 8 do 10 tona po hektaru, pored MPK formulacija, traži neku određenu količinu bakra. Tako i kod kukuruza za prinos od 12 tona po hektaru, pored azota, fosfora i kalijuma, traži neku količinu cinka. Kod soje i suncokreta je slična situacija, odnosno, pored azota i fosfora, traži veću količinu mangana i bora, a uljana repica ima velike zahtjeve za sumporom. Imajući u vidu sve prethodno navedeno, kompanija Agromarket u saradnji sa Ferticom proizvela je određena folijarna đubriva za ratarstvo, odnosno sa pojačanim koncentracijama određenih elemenata. Pa tako, u Fitofer Speed G imamo pojačanu koncentraciju bakra koji se koristi u pšenici. Kod kukuruza Fitofer Speed za povećanom koncentracijom cinka, kod soje i suncokreta pojačana koncentracija bora i mangana u Fitofer Speed S-u i imamo Fitofer Speed kanolu za uljanu repicu gdje je povećana koncentracija sumpora. Upravo ova folijarna đubriva se koriste u ratarstvu u dva tretmana sa količinom od po 3 litre po hektaru. Treba da obratimo pažnju da na to da ne prekoračimo koncentraciju od 1%
za rastvora, odnosno, na primjer, kada koristimo 200 litara vode po hektaru, ne bi trebali da upotrebimo više od 2 litra đubriva. Zajedničko za sve ove preparate je to da su namijenjene za same ratarske kulture, da u ovim đubrivima da su to tečno biostimulativna đubriva koja sadrže algu Ascophyllum nodosum, koja poboljšava metabolizam kod biljaka, ograničava efekte stresa na biljke, poboljšava rast samog korena, utiče na deobu ćelija, utiče na samo cvjetanje i na zametanje plodova. Također, ono što je zajedničko je to da sadrže biljne aminokiseline koje imaju dobar efekat na oporavak kod biljaka u stresnim uslovima, pospešuje usvajanje transport hraniva do organa gdje su najpotrebniji. Sam efekat aminokiselina je dosta brz posle primjene, povećavaju sam prinos i kvalitet ploda. Ono što je bitno da posebno naglasimo je to da se u fabrici dosta polaže računa o pH i EC samih preparata, tako da bi se mogli zajedno koristiti u svim pesticidnim tretmanima.